Tasamadna Efendija Karamustafić, sekretar Međlisa islamske zajednice Gračanica, Međlisa koji je u sastavu općine Visoko, pored Međlisa Visoko. Može vaš kratak komentar na današnji događaj otvaranja ovog kulturnog centra? Ono što kažu, ljepota je u očima gledaoca. Mislim da svi oni koji su prisustvovali ovom otvorenju i samo obilasku ovog centra su itekako zadovoljni ponuđenim sadržajem koji je općina iz, da kažem, Ankare pomogla ili finansirala ili poklonila ovom gradu Visoko, kojem je itekako bilo potrebno ovako nešto.